Obilaskom spomen sobe i odavanjem počasti poginulim borcima Vojske Republike Srpske te polaganjem cveća, obeležen je 9. april, dan oslobođenja Zvornika. Prije 31. godinu Zvornik je oslobođen. Danas je tim povodom služen pomen i položeni su vijenci na centralno spomen obilježje za 1080 poginulih boraca u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovo je značajan dan u istoriji Zvornika, poručeno je danas. Ovaj grad je oslobođen, ostao je u srpskim rukama i od 92. evo do današnjih dana on je slobodan grad. Toko odbrambeno-otadžbinskog rata, posebno na početku, ima je značajno strateško mjesto u kontekstu povezivanja zapadnog i istočnog dijela Republike Srpske, u kontekstu vezi sa maticom Srbiju bez koje sigurno nismo mogli izvojevati slobodu. Kada kažemo 9. april 1992. godine, ovdje je bila takva situacija da u gradu su Zvorniku počeli određeni kriminalci da odaju naoružani, da nam prave barikade, vjerovatno sljedeći ideologiju Alije Izetbegovića, da nas protjera iz ovog našeg grada, ali smo se mi organizovali u aprilu mjesecu 92. godine i, da kažem tako, protjerali te buntovnike i zato se ovaj današnji dan zove Dan oslobođenja. Danas je i Udruženje pripadnika Centralnog odreda specijalne brigade policije obilježilo 31. godinu od osnivanja. Položili su vijence i zapalili svijeće za nastradale kolege. Danas smo tu da se prisjetimo svih njih, kada gdje je poginulo njih 12, 70 ranjeno i više puta su mnogi ranjeni. Dakle, da odamo dužnu počast i ono što je, rekao bih, danas vrlo važno, da upravo na njihovoj snazi, njihovom patriotizmu, njihovoj žrtvi, na njihovim životima gradimo i temelje današnje moderne policije Republike Srpske. Centralni odred je odred iz koga je nastala specijalna brigada policije, tako što se specijalna jedinica MUP-a Bosne i Hercegovine podijelila 4. aprila i 5. aprila je oslobodila školu na Vracama i to je bila baza MUP-a Republike Srpske i specijalne brigade policije koja je tek kasnije nastala. Vijence su na spomenik za 1080 poginulih boraca sa područja Zvornika položili predstavnici grada, organizacije proistekle iz proteklog rata, narodni poslanici i odbornici u gradskoj skupštini.